U Novom Sadu danas pretežno sunčano. Jutarnja temperatura iznosila 7 stepeni, najviša dnevna 23. Duvoumeren jugozapadnjak brzinom od 6 metara u sekundi, vazdušni pritisak je 1014 milibara. Sutra u našem gradu oblačno vreme sa kišom. Jutarnja temperatura će biti 10, a najviša dnevna neće preći 14. Podeljak Celzijusove skale. Severoistočni povetarac duvaće brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak iznosit će 1019 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu promenjive vremenske prilike. Sutra će biti oblačno i kišovito, u subotu bez padavina, a od nedelje ponovo pretežno vedro i suvo. Jutarnje temperature će u ovom periodu biti u intervalu od 3 do 10, a maksimalne dnevne bit će ujednačene i neće prelaziti 14 stepeni. Nastavak povoljnih biometeoroloških prilika za većinu hroničnih bolesnika i osetljivih osoba. Oprez savjetuje asmatičarima u toku jutarnjih sati. Meteoropatske reakcije mogu biti izražene u vidu promenjivog raspoloženja i glavobolje.